pravde Bože Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvede nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Amin. U ime Oca i Sina i Svetog Duha. Amin. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin.